Pozdravljam gledalce radio televizije HIT. Policija Brčko distrikta je u jutrošnjim satima vršila aktivnosti povodom operativne akcije Virus. Mi smo u 9 sati danas održali konferenciju za medije zbog pravovremenog i tačnog informisanja javnosti, s obzirom da se negdje između 7 i 8 sati se pojavile dezinformacije, netačne informacije o učešću pojedinih bezbedonosnih struktura i agencija sa državnog nivoa u vezi aktivnosti koje je policija Brčko distrikta po naredbi tužilaštva Bosne i Hercegovine postupala na području Brčko distrikta Bosne i Hercegovine. Naime, policija Brčko distrikta Bosne i Hercegovine je dana 17.3.2020. godine je u komunikaciji sa tužilaštvom kantonalnim Posavskog kantona u Orašju te sa policijskim službenicima MUP-a Posavskog kantona u Orašju došla do informacije i saznanja da je 16.3.2020. godine na graničnom prelazu Brčko negdje oko 15 časova uočeno vozilo Audi Q5 crne boje i dvije osobe koje su poznate da su ušle na područje Bosne i Hercegovine, gdje ih je navodno kontrolisao granični policajac i pustio ih na teritoriju Bosne i Hercegovine, a da nisu prošli obaveznu proceduru u smislu upućivanja na štand sanitarne inspekcije radi inspekcijskog nadzora, odnosno evidentiranja, što je obaveza zbog pandemije virusa COVID-19. Policijski službenici Brčko distrikta Bosne i Hercegovine, jedinice kriminalističke policije, su za primanje informacije obavijestili postupajućeg tužioca tužilaštva Brčko distrikta Bosne i Hercegovine, koji je napravio povezivanje sa postupajućim tužiocem, dežurnim tužiocem tužilaštva Bosne i Hercegovine, koji je maksimalno kao nikada do sada dao podršku policiji informacije na koji način da se usmjere i na koji način policijski službenici policije Brčko distrikta Bosne i Hercegovine da pokušaju da zadokumentuju navedeni događaj. Policijski službenici jedinice kriminalističke policije su u mjestu Donji Zovik pronašli i identifikovali tri lica sa inicijalima AI, AA i FZ, za koje je utvrđeno da su dana 16.3.2020. godine oko 15.30 časova ušli u Bosnu i Hercegovinu na graničnom prelazu Brčko, a isti putuju iz Republike Austrije bez da su evidentirani i u redovnoj proceduri od strane službenika granične policije, a nisu ni evidentirani od strane službenika sanitarne inspekcije. Također, na istim licima zbog pandemije COVID-19 uz mjere maksimalnog opreza izvršeno je saslušanje gdje je utvrđeno postojanje osnova sumnje da je nepoznati policijski službenik granične policije Bosne i Hercegovine na graničnom prelazu Brčko od istih lica tražio i uzeo novac kao poklon te ih pustio u Bosnu i Hercegovinu bez evidentiranja. Tom prilikom su za ta tri lica izdata rješenja sanitarnog inspektora. Na novo utvrđene okolnosti je upoznato tužilaštvo Bosne i Hercegovine, te po naređenju tužioca tužilaštva Bosne i Hercegovine Sene Uzunović izvršene su dodatne mjere i radnje u cilju prikupljanja dokaza u akciji kodnog naziva Virus, te zbog osnova sumnje na izvršenje krivičnih dijela iz oblasti koruptivne prirode, a zajedno sa pripadnicima jedinice za profesionalne standarde granične policije Bosne i Hercegovine utvrđeno da se radi o policijskom službeniku inicijala RK, rođenom 24.1963. godine u mjestu Gornji Brezik, gdje je nastanjen, zaposlen kao policijski službenik granične policije Bosne i Hercegovine, koji je u jutarnjim satima u 6 časova lišen slobode na graničnom prelazu na osnovu prikupljenih dokaza po usmenoj naredbi suda BiH
Navedeno lišenje i pretresanje su izvršili pripadnici jedinice za profesionalne standarde granične policije Bosne i Hercegovine te pripadnici jedinice kriminalističke policije Bosne i Hercegovine. I policija Brčko distrikta Bosne i Hercegovine danas uputila tužilaštvu Bosne i Hercegovine izvještaj o preduzetim mjerama i radnjama dok je uhapšeno lice od strane policijskih službenika granične policije Bosne i Hercegovine sprovedeno u tužilaštvu Bosne i Hercegovine.